Dobrodošli naravno u još jednu epizodu. Bliži se kraj regularnog dela prvenstva. Budžet u klubu je fenomenalan što se tiče balansa. Što se tiče transfer budžeta nije baš nešto. Doveli smo, to jest planiramo da dovedemo par wonderkidova za narednu sezonu, to ćemo pokazati. I dalje smo prvi na tabeli. Bežimo 11 bodova Partizanu. Mislim da dve utakmice će odlučiti. U ovoj epizodi ćete vidjeti derbi, kako se završio. A također vidjet ćete šta smo radili sa reprezentacijom. Silovit start, nova reprezentacija, a onda nam je Moldavija lupila šamarčinu. To ćete sve vidjeti. Nažalost, u prethodnoj epizodi vidjeli ste da nismo prošli dalje. Naši klubovi i dalje učestvuju, to ćete vam pokazati kako oni igraju. I to je to, idemo sada na igrački sastav. Što se tiče igračkog sastava, pored Emila Krafta, još jednu veliku povredu zadobio je Sergio Gomez. On će biti odstranjen sa terena 2 mjeseca, znači nema ga do kraja sezone. Također, Giuliano Simeone mjesec dana će biti odstranjen. Vidjet ćemo da li će uspjeti se vratiti pred mečeve tipa finale kupa ili tako nešto. Nemanja Jović se isto povredio 4 nedelje, tako da ono što on traži da igra prvu postavu neće se desiti, jer jednostavno, eto, povrede ga ometaju, a možda usušimo pa ga i prodamo negdje, već ima 24 godine. Ono što sam ja očekivao da će da se razvije, nije se baš nešto razvio, samo je onako backup igrač, ali solidan backup igrač, odradi u našoj ligi posao, nije za Evropu. Tako da ćemo njega da prodamo. Vidjet ćemo i sa Nikolom Utljikića, on je malo bolja varijanta, ima još prostora da se razvije, ćemo vidjeti i sa njim šta ćemo da uradimo. I to je to što se igračkog sastava tiče, Elgera se vratio i idemo sada na takmičenje. Što se tiče takmičenja, čeka se kup, prvenstvo kao što i znate dominiramo, imamo još jednu nerešenu koju smo odigrali, to je derbi sa Partizanom, to ćete vidjeti u rezultatima. Ostatak naših klubova i dalje igra Evropu, što je jako super. Partizan igra u četvrtfinalu protiv Stuttgarta. Vojvodina, nažalost, nije prošla Rangersa. U prošloj fazi pobedila je prvi meč, ali onda u revanš meču je izgubila 3-1. Nije uspjela da obezbedi rezultat. Partizan je pobedio prvi meč 5-0, onda je izgubio od Herevena 2-0. Ali eto, ima sad priliku da igra četvrtfinale. Igra protiv Stuttgarta. Stuttgart se trenutno nalazi na 6. mjestu u Bundesligi. Ima teoretske šanse da Partizan prođe dalje i tu. Od jačih timova, eto, ostaje Chelsea. Ostali su svi tu podjednaki, tako po meni Chelsea je blagi favorit da osvoji ligu konferencije. Sad idemo na rezultate. Prije nego što dođemo na rezultate, imamo par igrača koje dovodimo za nula. Ovo je jedan od wonderkindova koji će da dođe kod nas na kraju sezone. Uzeli smo ga zato što jako je jeftin. Iako naši skauti kažu da je bukvalno 2 zvezde, 2,5, ja verujem da on može mnogo više da napreduje. Ne znam zašto je tako loše ocenjen. Jedino što je problem su mentalne composure, concentration and decisioning, ali sa određenom grupom igrača i utakmicama, ja mislim da to može dosta da se pomeri, s obzirom da nam Kalahauzo igra sa 5 composureom i koncentracijom u odbrani sasvim solidno, verujem da i ovaj može. Aleksa Adamović, to je već na polovini sezone dogovoreno. Ova dva Rumuna su isto projekti koje smo doveli. Ovaj krilni igrač koji treba da radi na brzini, ali jednostavno sasvim super je. Mada možemo da ga prekomandujemo da bude i playmaker, s obzirom da ima dobar vision. I za playmakera ima sasvim odlične ocene, najbitnije koje treba da ima, samo decisioning malo mora da poradi. Tako da ćemo vidjeti da njega prebacimo na playmakera. Također, krilni igrač ima dobru brzinu, ima dobar dribbling i crossing. First touch mu je malo kriminalan, treba da poradi se na njemu. Passing, ali s obzirom da obojica imaju 18 godina, ima dosta vremena da se radi na njima. Jedino što je podložan povredama, to nekako svaki put zanemarim kada treba da dovedem nekog igrača. Uopšte taj deo ne konstatujem i eto tako samo grlo mu jagode ih dovodim. Ebenezer Akišemiro je isto playmaker, 22 godine. Dovodim ga iz prostog razloga što eto hoću da pojačam konkurenciju. Mada mislim da će već ići na pozajmice negdje ili nešto, s obzirom da ima dobar potencijal, dobro može da se snađe u sredini terena, čak je jedan od boljih na tim pozicijama, vidjet ćemo šta će biti do kraja. I igrač kojeg sam zaboravio da vam pokažem, jer se još uvijek dvoumim da li da ga sajnujem ili ne, baš zbog sljedeće sezone, je Matezinho, desni back, sasvim odlične ocene ima za desnog backa, crossing 14, dribbling 12, first up 14, marking 13, passing 14, technique 13, tackling 12, defanzivno
positioning 12, sasvim je solidan za desnog beka, čak je i malo i ofanzivni i desni bek, što mi se sviđa. E, problem je u tome što vidjet ćemo, oće ga Brest, vidjet ćemo šta ćemo da uradimo, jer on bi bio onda ispod Kosta Nedeljkovića, a Krafta bi verovatno onda prodao ili tako nešto. Cijelu sezonu je proveo u Flamengu, bio je sasvim ubistven što se tiče Flamenga, po meni vredi, ali vidjet ćemo šta ćemo da uradimo po tom pitanju. Sad idemo na rezultat. Nema potrebe da pričamo o financijama, financije su iste, ništa se tu nije mijenjalo. Odigrali smo samo 3 meča u prvenstvu, dobili smo 2, pobedili smo 3-1 OFK Beograda, pobedili smo 2-0, to jest 2-1, izvinjavam se, Vojvodinu. I 2-2 smo igrali sa Partizanom, s tim da smo mi primili go u 90+7 minuti zaostavnog vremena, a sudija je produžio 95. Tako da se malo naštimava da Partizan ne bude baš tako pregažen, što bi se reklo, i da bude titula lagana, ali nema veze, eto, to se desilo. Janko Uta smo izvukli sa terena, nismo htjeli da rizikujem povredu, pošto je imao malo loši fitness, a dao je 2 gola, možda da je ostao dao bi treći i bilo bi drugačije. Sad idemo na pogledate golove sa tog meča. Statistički kad pogledate bili smo ravnopravni, Partizan je možda bio malo konkurentniji po pitanju prilika, ali eto, zasluženo, ajde kažeš statistički, da je X samo da je bio u regularnijem delu. Malo smo više žuti kartona dobili, klali smo se na terenu, nema veze, imamo neke i suspenzije posle ovog meča, ali oni su već to odradili. Jednostavno nisu bili konkretni naši igrači i to je najveći problem. Njihov golman je bio jako loš, Omri Glazer, s obzirom da je bivši naš golman, možda i zato je primio golove, ko zna. Ali evo sad ćete vidjeti golove sa ovog meča. Prva prilika, Vesna Tičić krade loptu, Janko Uto i sa distance razvaljuje u sami mali ćošak i to je to. Onda Partizan ima savršenu priliku, David centrira, Jevremović naskače Šehovića, jednostavno ništa nije mogao tu. Po meni možda Šehović je malo blagonaklon bio prilikom odbrane, ali eto, odmah slična situacija, samo na drugoj strani Janko Uto naskače njihovog beka i postiže gol. I ovo je taj gol u toj nadoknadi vremena, gde niko nije čuvao Pavlovića, niko nije čuvao Ludviga i sam kao duh super sam njihov ulazi i daje nam gol. I eto šta se tu može, jednostavno ostaje žal, ali eto, ostalo je još 2 kola do kraja, IMT i TSC, to jest ne, IMT i Novi Pazar, TSC igramo kup, pobedimo Novi Pazar, IMT, Partizan, možda ako kiksa mi smo već osvojili titulu onda, a ako ne, već sljedeći derbi odmah posle početka playoffa, mi osvajamo titulu i to je to što se tiče Zvezde. E sad, što se tiče reprezentacije, idemo na nju. Sastav reprezentacije koji smo pozvali je bio sljedeći, tu je bio Mile Svilar, Vladan Kovačević, Veljko Ilić, Svetozar Marković, Strahinja Eraković, Saša Pavlović, Erhan Mašović, Mateja Stepanović, Mihajlo Ristić, Lazar Nikolić, Zlata Šehović, Kosta Nedeljković, Marko Grujić, Nemanja Maksimović, Sergej Milinković-Savić, Janko Jevremović, Andrija Živković, Veljko Birmančević, Stefan Mitrović, Aleksandar Mitrović, Dušan Vlahović, Nikola Štulić i Jovan Milošević. Svi oni su u zavidnoj formi što se tiče domaćih prvenstava. Eto, nije mogao Nikola Milenković, jer trenutno on nije u formi da uđe u ovaj sastav reprezentacije, ali svi oni igraju u svojim timovima, svi oni su nosioci igre u svojim timovima i onda dođu protiv Andore i sve zajebu. Znači, prvi meč, 9 golova. Znači, 9 golova ćete sada da vidite šta se tu dešavalo na ovom meču. Sergej Milinković-Savić je dao gol iz slobodnjaka, iz kornera i sa penala. Hat-trick je postigao na ovom meču. Mogu da kažem komotno da cela Litvanija je bila očajna, ali po meni, ja mislim da je Litvanija mnogo jača reprezentacija nego Andora, što ne da se po ovom rezultatu i pokazati, jer nas je Andora iznenadila u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu naši su uspeli da stignu taj rezultat, ali eto. Znači, prvi prelep gol iz slobodnjaka, zatim Andrija Živković po strani, vraća za Šehovića, ovaj do Miloševića, Stjepanović koji je dobio prvu šansu da igra za reprezentaciju, igra u Fulhamu, dao je odmah svoj prvenac, zatim Sergej Elga iz kornera, što smo rekli, onda Živković centrira, Šehović, Štulić, nekako se ta lopta odbija i ulazi u gol, zatim ponovo Stjepanović koji je to
uzvratio nam je dobrim igrama. Andrija Živković lep ovaj solo prodor što je uradio. Evo, to je taj penal gde je Sergej dao gol. Zatim Birmančević. Sergej Štulić, opet još jedan prelep gol. Jednostavno, totalno smo razigrali i uništili. Mitrović ušao sa klupe mesto Jovana Miloševića, tu je možda bio kao mali offside. Onda Mitrović, Šehović, pa Mitrović do Stefana Mitrovića i ovaj iz prve šuta, golman njihov ništa nije mogao. I to je to tih 9-0 što smo dali, jednostavno smo izdominirali. Protiv Andore nisam teo da igram defanzivno, nego igramo ofanzivnu formaciju. Kao i uvek što igramo, ali pogledajte ovo, Andora je uspela da napravi 6 šuteva. Ej, 6 šuteva, pa to se nije desilo, ne znam, u kojem filmu da Andora uspe da napravi 6 šuteva i da da ta dva gola. I to pogledajte, u trećem i petom minutu naši se nisu sabrali, verovatno ono, ekstra žurka je bila posle Litvanije i onda žali Bože kako smo igrali protiv Andore. Heroji na meču su Andrej Živković i Veljko Birmančević, koji su u 4 minuta uspeli da smanje rezultate. Evo taj prvi gol, znači odbija se lopta, niko ne čuva njihovog igrača i on sam daje gol. Zatim ovde povratna pas, Patloši ubacuje u ovaj Stina, ubacuje u Peterac, ovaj njihov sam kao duh, nikoga ne čuva i daje gol. Onda Aleksandar Mitrović, ista situacija kako smo mi primili gol, samo malo bolja Andrija Živković natrčava na loptu. I onda ovde Andrija Živković, Veljko Birmančević, prelep gol sa vrha 16-terca, ali ostaje ta žal za neiskorišćenim prilikama, jer jednostavno ovaj meč mi smo trebali da dobijemo, morali da dobijemo, ali nas je, eto, njihov mentalitet koštao. Rumunija je prva sa dve pobede. Pobedili su San Marino 5-3 i jedva Moldaviju 3-2. A ne, nije bila Andora, to je bila Moldavija. Ja se izvinjavam, pomešao sam reprezentacije. Zato smo se namučili, eto, Rumuni su se namučili protiv Moldavije isto. Znači, Moldaviju mora malo da shvatimo ozbiljnije. Litvanija je pobedila Dansku, što je po meni jedno veliko iznenađenje. Mi smo očekivali da će Danci da pregaze Litvaniju samo tako. Danci su pobedili San Marino, što znači da San Marino će služiti za gol razliku. Ono što smo mi pregazili Litvaniju je isto bilo za gol razliku. Ali eto, reprezentacija koja sam mislio da ću najviše da se patim, to je Danska. Trenutno je loše startovala. Rumunija je super startovala. Vidjet ćemo šta ćemo do kraja uraditi. Mi sledeće mečeve što imamo da odigramo sa reprezentacijama odmah sad u junu je protiv Rumunije. Taman tu da preskočimo i da budemo prvi. I onda San Marino služi za gol razliku i da neki novi igrači dobiju priliku da igraju u reprezentaciji. I onda posle, od septembra kad krene sezona, biće veoma veselo i zanimljivo kako ćemo da odigramo sledeće mečeve. I to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali. Sledeća epizoda biće bukvalno ceo taj april i maj, da završimo sve, znači derbi, kupovi i sve ostalo, nećemo rasparčavati samo na april, bez veze je. I onda ona epizoda naredna bit će jun i transfer period i naravno već kreće sezona 5, novi serijal, novi početak. Tako će biti raspored epizode, što znači još dvije epizode su ostale u ovoj sezoni da se pogledaju i to je to što se tiče ovog dela. Nadam se da vidjet ćemo u stvari šta će da bude što se tiče transfera, što se tiče dovođenja novih igrača, sastavljanja tima i kako ćemo sve da uklopimo za Ligu šampiona ove sezone. Ja sam zadovoljan, ušli smo u play-off. Sljedeće sezone je cilj makar četvrtfinale Lige šampiona, ako ne i finale, vidjet ćemo, pošto dosta zavisi jel te od odbrane. Napad i sredina terena nam je sasvim zadovoljavajuća, ali ono tamo da kuburimo jeste odbrana. Vidjet ćemo kad se vrate ljudi sa pozajmice šta ćemo sve da uradimo, ko će otići još iz kluba i šta će se izdešavati. Hvala vam još jednom što ste gledali, pogledajte prethodnu epizodu i mi se već vidimo nekom sljedećom prilikom.